Legenda borilačkih vještina, ikona i glumac, Bruce Lee će biti tema današnje epizode Fitness Factsa. Bruce Lee je rođen 1940. godine u San Francisco, gdje su njegovi roditelji gostovali s kineskim opernim ansamblom. Međutim, odrastao je u Hong Kongu. Već kao mlad se pojavio u 20 filmova. Bio je poznat po svom nadimku Little Dragon, koju mu je dala njegova mlađa sestra Agnes. Kada je imao 13 godina, počeo se baviti borilačkim vještinama. Međutim, njegov trener je saznao da Bruce ima pretke u Njemačkoj s majčine strane, pa mu je zabranio da trenira. Ali to nije obeshrabilo Brusa i nastavio je trenirati sam. Kada je imao 17 godina, osvojio je boksački turnir, unatoč tome što nije imao iskustva. Godinu dana kasnije, Bruce je emigrirao u Sjedinjene Američke Države, srednju školu je pohađao u Sjetlu. Nakon srednje škole je započeo studij filozofije na sveučilištu Washington. Dok je još bio student, Bruce je dobio licencu i službeno otvorio školu za borilačke vještine. Tada je imao samo 20 godina. Studente je jako zanimala njegova sposobnost, pa je 1964. godine odlučio napustiti studij. Preselio se u Oakland, gdje je skupa sa svojim prijateljem Jamesom Lee otvorio institut za borilačke vještine. Tijekom jednog karate turnira primijetio ga je Jay Sebring, vlasnik prestižnog frizerskog salona na Beverly Hillsu. Bruce je upoznao s filmskim producentom koji mu je dodijelio ulogu u seriji The Green Hornet. Tijekom snimanja, Bruce je morao usporiti svoje pokrete jer ga kamera nije mogla uhvatiti. Njegove scene borbe su snimljene u slow motionu, Bruce se kasnije pojavio više od 30 filmova, a najpoznatiji filmovi su Fist of Fury i Enter the Dragon. Iako je Bruce imao izrazito precizne i brze pokrete, imao je problema s očima. Nosio je naočale s velikom dioptrijom i bio je jedan od prvih ljudi koji je isprobao kontaktne leće. Bruce je bio najpoznatiji po svojim high kickovima i brzom radu nogu. Možda niste znali, ali iz borilačke vještine Bruce se bavio i plesom. Također je trenirao latino ples cha-cha-cha. Postao je prvak na plesnom prvenstvu u Hong Kongu 1958. godine. Lee je bio jedan od prvih boraca koji nije izbjegavao utege na treningu. Njegov plan treninga se sastojao od treninga snage s bučicama, trčanja radi poboljšanja kondicije i istezanja radi fleksibilnosti. Bruce je trenirao 4 do 5 puta tjedno, što mu je omogućilo da stekne snagu i fleksibilnost koje su neophodne u borilačkim vještinama. Smatrao je da je hrana gorivo, pa zbog toga nije jeo fast food i junk food. Osim mesa, na njegovom meniju je bilo voća i povrća, prehranu je obogatio ginsengom i matičnom mlječi. Međutim, Bruceov život je vrlo brzo završio. Umro je 1973. godine sa samo 32 godine. Službeno mišljenje bilo je da je smrt uzrokovana tumorom na mozgu. Međutim, postoje kontroverzni navodi da je ubijen. Neki vjeruju da je bio proklet. Unatoč kratkom životu, Bruce Lee je ostavio poruku zbog koje ga smatraju ikonom. Oduvijek je želio da borilačke vještine budu dostupne svima, bez ikakve razlike. Do tada su borilačke vještine bile poznate po svojoj dubokoj tradiciji, strogom protokolu i određenoj dozi ekskluzivnosti. Koje su vas činjenice najviše iznenadile o Bruce Lee-u? Napišite nam u komentaru ispod videa. Ako vam se svidjela ova epizoda Fitness Factsa, podržite je dijeljenjem. Vidimo se uskoro. Pozdrav!